I pored svih prednosti koje donosi moderna medicina, broj protivnika vakcinacije iz godine u godinu raste, pa nažalost ovaj trend nije zaobišao ni Srbiju. U ovoj godini između 5 i 6% roditelja je odbilo vakcine. Epidemija malih boginja, koja je skoro zabeležena u susednoj Rumuniji, odnela je više od 20 mladih života, a preko 5000 je obolelo, pa epidemiolozi i pedijatri upozoravaju na mogućnost pojave epidemije i kod nas, i to od mnogih bolesti za koje smo bili sigurni da su iskorenjene. Situacija je preteća kada se govori o mogućnosti izbijanja epidemije malih boginja, jer veliki broj dece nije primio prvu dozu MMR vakcine protiv malih boginja, zauški i rubeole. To znači da su nam vrtići puni osjetljivih mališana, a broj vakcinisanih nije dovoljan da bi se zaustavila epidemija. Podaci za prethodnu godinu, koliki je obuhvat imunizacije u Srbiji, tek treba da se odradi, ali verujem da će broj nevakcinisane dece biti veći. Izbijanje epidemije u Rumuniji, gde je umrlo 22 dece, obolelo preko 5000, je opomena za nas, jer pored malih boginja preti nam i veliki kašalj kao i difterija, napominje doktorka Vesna Despotović, pedijatar. To su uglavnom deca ispod 5 godina i uglavnom nevakcinisana deca. Ne smemo da zaboravimo da se mi graničimo sa Rumunijom, da to kuca na naša vrata. Sa ovakvim procentom vakcinacije, znači, mi smo zreli za pojavu epidemije. Roditelji ako imaju neke dileme, najbolje je kod svog pedijatra, oni su odabrali svog pedijatra, da dođu da popričaju. Naravno, mi nikoga nećemo terati na silu, mi nećemo nikoga prinuđivati, ali kad se pojave ove bolesti, mi nećemo snositi odgovornost za to. Kad vi imate lek protiv bolesti, lek je vakcina, znači te bolesti su iskorenjene i sad odjednom to ne valja, to je štetno, a kad nam se vrati to ponovo i kad budu deca počela da umiru od bolesti za koje postoji lek, drugo je karcinom, drugo su teške bolesti, zašto nema, ali za ovo postoji lek, pa roditelji nek razmisli. Dr. Safet Ganić, epidemiolog, podsjeća na činjenicu da je pre 50 godina, kada nije bilo vakcine, od malih boginja, morbila i tuberkuloze u svetu umrlo oko 2,6 miliona dece, odnosno u skoro svakoj porodici umiralo je po jedno dete. Padom stope vakcinacije u pojedinim gradovima u Srbiji, opet su počele da se javljaju neke epidemije zaraznih bolesti, kao što smo skoro imali jednu epidemiju malih boginja. Što znači da u nekom narednom periodu, ako se ne bude vršena imunizacija kako treba, može doći do sličnih problema i u našem području. Dr. Ganić kaže da bi procenat vakcinisane dece trebao da bude 95%, odnosno da od 195 primi vakcinu, što nažalost trenutno nije tako. Stručnjaci upozoravaju da ukoliko nepoverenje građana u vakcinaciju ostane ovako, male boginje, rubeola i zauške ponovo prete da izazovu epidemije.